Pa evo, kao što sam rekao jeli, na samom uvodu, to je nastavak daljnjeg razvoja evropskog veleža. Velež u proteklih 6 godina je jako puno napravio. Svjedoci smo jeli, tog infrastrukturne te ekspanzije na stadionu. To je nešto zaista što je onako bilo zapanjujuće. Ogromni radovi su urađeni, Mostarska arena poprima jedne fine oblike pravog sportskog fudbalskog stadiona i ovaj sportski dio koji je zadnje 2 godine jeli Velež napravio zaista rezultate koji su vrijedni pažnje od izlaska u Europu, 3. mjesta prije 2 godine do jeli ovogodišnjeg kupa koji je osvojio poslije 36 godina. Naravno da ćemo nastaviti u tom pravcu, nastavit ćemo dodatnu izgradnju stadiona, da se steknu svi normalni uslovi za odigravanje evropskih utakmica na stadionu Rođeni i naravno radit ćemo na prvom timu, na ekipi, da pokušamo i rezultate koji nam ove godine ne idu baš u prilog i mjesto na tabeli, to nam onako ne garantuje, ali ćemo raditi sve o sebe da pokušamo i ove godine boriti se za Evropu. To je onako primarni cilj svih nas. Gospodine Krevelić, srezanje troškova, koliko će srezanje troškova po kakvim ambicijama? Ja mislim u ovom trenutku da neće previše uticati na to, ali to ćemo zajedno sa šefom struke, sa svim ljudima u stručnom štabu koji se bave tim poslom, onako zajednički pokušati riješiti. Očekivate sastanke vezano za igrački kadar i slično? Naravno, par dana. U toku već ove sedmice. Prije svega meni je drago da je Velež konačno dobio novo rukovodstvo. Ja im želim svu sreću i puno uspjeha u budućem radu. Vezano za moju ostavku, mi ćemo u narednih 30 dana sazvati novu skupštinu gdje ćemo imenovati, da kažem, novo rukovodstvo i popuniti nedostajuće delegate s obzirom da je jedan delegat iz skupštine prešao u upravni odbor. Pošto po statutu kluba ne može obnašati te dvije funkcije paralelno, morat ćemo dopuniti, da kažem, tu skupštinu, pa ćemo vidjeti u narednih 30 dana da sazovemo neki termin gdje mognemo obezbijediti prisustvo većeg broja delegata kako bismo i taj dio ispoštovali i završili sve u rokovima.